stav za mitskovski DPM neće. Da. Prvo, oni izgubija pravo da ga koriste zbor od M, ova bukvata M. Nijednaš, ama nijednaš ne pokaža umažuvanje kon makedonski od naroda. Oni ne se nacionalna partija, to je i popušta toga, ne očekuva deka VMRO koje dobi nekoliko šansi da izleze od šablonot. Jedan je izvor od jedna opcija imame, drugo ništo nemame, stana društvo na pušači, stana nekoj od njih od rakovodstvo do pankličari se upika u čmarot na Brisel, Merkel si ja proglasija za svoja sestra ili tetka ili ne znam majka i со секоја постапка, со секоја криза, со секој скандал, не се одважија еднаш да го употребат името Република Македонија и македонски народ. Со тоа, кај мене, само вака крсни, ја сум од тие.